Dobar i ujednačen urod na ovoj bi tabli pšenice nedaleko baranjskog mjesta Mirkovac mogao ovisiti o ni manje ni više nego dronu. Takozvana precizna poljoprivreda, koju karakterizira uporaba najmodernije tehnologije, sve više uzima maha i na našim poljima. Dron je vrlo brz, vrlo učinkovit. On je u stanju snimiti ukoliko je to raspored tabli takav povoljan i do 4000 hektara u jednom danu. To je dakle fotografija koju mi dobivamo i koja nama daje informaciju o tome koje je stanje razvijenosti našega usjeva. Fotografije koje sadrže niz korisnih podataka poput vrste tla, nadmorske visine i prirodne obogaćenosti tla mineralima pohranjuju se u računalo, na osnovu čega se potom izrađuje preporuka gnojidbe. Preporuka gnojidbe je ona količina, u ovom slučaju mineralnog gnojiva, dušičnog mineralnog gnojiva, koju ćemo mi aplicirati, dakle primijeniti na površinu obzirom na stanje razvoja same biljke. Tu informaciju kada je generiramo na računalnom programu, prebacujemo na traktor. Na traktoru se dakle nalazi računalo koje je u stanju interpretirati taj podatak. Traktor dakle u ovom slučaju ima puni set opreme za preciznu poljoprivredu. To konkretno znači da se na njem nalazi antena. To je antena koja koristi dakle korekcijski sustav za pozicioniranje i omogućava preciznost od 3 cm. Dakle, naš traktor u svakom trenutku zna sa greškom od 3 cm gdje se nalazi na površini zemlje. Osim toga, tu je dakle računalo koje se dakle nalazi u kabini traktora, koje služi tome da interpretira podatke od antene, da upravlja sa sklopovima kao što su hidraulički ventili na kotačima koji upravljaju kretanjem, kao što su ventili koji otvaraju i zatvaraju sekcije dakle ovoga priključnoga stroja, odnosno pneumatskog raspodljivača u ovom slučaju. Fotopodaci dobivani snimanjem pomoću drona toliko su precizni da se može točno odrediti koliko je mineralnog gnojiva potrebno praktički svakom centimetru obradive površine. Ova kamera je u stanju snimati negdje 1 piksel 2,5 cm. Da vam, na primjer, usporedim to s avionom. Avion vam snimaju, recimo Cessna vam snima 25 cm 1 piksel, a dok satelit je negdje vrlo precizni, doduše komercijalni sateliti, vam imaju negdje oko 5 metara 1 piksel. Promjer krila je negdje 3,80, u zraku se može zadržati, znači autonomija je oko 2 sata, naravno ovisno o opremi koju nosi. Jel? U našem slučaju ona nosi sad tu NDVI kameru koja je nama interesantna sad za ovo snimanje. Osim toga ona može snimati, ona zapravo snima i ortofoto, a snima i 3D model terena, što je nama isto jako interesantno obzirom na depresije koje imamo po tablama, pa onda na temelju 3D prikaza table mi možemo planirati ravnanje. Ako gledamo u kontekstu prihrane uljane repice, pšenice i ječma, tu govorimo o površini koju takav jedan dron može snimiti za nekoliko dana. Naravno da naši planovi su da snimanja koja sada radimo i povod kojem smo se danas okupili, znači snimanje vegetacijskog indeksa, proširimo i sa drugim snimanjima, sa snimanjima toplinskog stresa biljke koji nam omogućava učinkovitije korištenje dakle opreme za navodnjavanje i rješavanje suviška površinskih dakle oborinskih voda kao i drenaže polja. To je nešto što osim toga želimo koristiti i u svakodnevnim dakle vizualnim informacijama o obradivim površinama koje dakle mi obrađujemo, i u tom smislu je moguće da će nama trebati ipak određeni još kapacitet da bismo i te dodatne, znači naše želje i aktivnosti u budućnosti podmirili. Precizna poljoprivreda u ovom slučaju precizna do u centimetar. Velika domaća tvrtka primjenjuje ju od 2009. godine, a dron je samo jedan od alata kojima postiču ujednačen urod uz 30% uštede prilikom gnojidbe. Na početku se to odnosilo ulaganje na autonomno upravljanje mehanizacijom, s čime smo postigli to da smo smanjili potrošnju goriva, da smo manje ulazili u naše površine, da su manje bile štete prilikom zaštite i njege bilja. Onoliko fosfora, odnosno kale, koliko je zemlji potrebno, za razliku od konvencionalne proizvodnje gdje se taj mineralno gnojivo davalo onoliko na cijelom dijelu površine jednako. Ovo što danas vidite, to je znači upotreba drona u poljoprivredi, što nam omogućuje to da prilikom snimanja naših tabli se točno može vidjeti na svakom dijelu, na svakoj površini, s obzirom na stanje usjeva, koliko je potrebno dušičnog gnojiva, i na osnovu tih snimki mi onda dalje ulazimo u gnojidbu sa dušikom.
to je evo, ovo što smo vam danas htjeli pokazati. Isto tako, vrlo brzo mi nastavljamo i dalje ulagati u najsuvremenije tehnologije, tako da u nekih mjesec, dva dana, što nadam da ćete isto biti prisutni, dolaze super teški traktori, traktori preko 500 konja, gusjeničari koji će opet dovesti do toga da je još veća produktivnost rada tih strojeva, odnosno još manje ćemo utjecati na strukturu tla prilikom rada u polju. Moderna je tehnologija pronašla svoj put i do baranjskih polja, što proizvođače koji ju koriste stavlja rame uz rame s kolegama iz poljoprivredno puno razvijenih zemalja u odnosu na Lijepu našu.